Želimo vam dobro večer. U Dnevniku večeras gledajte. Iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine saopštili da nemaju informacija o povlačenju kineskih investitora iz projekta gradnje bloka 7 termoelektrane Tuzla. U okviru obilježavanja 27. godišnjice mobilizacije rezervnog sastava milicije, poginulim pripadnicima policije MUP-a Tuzlanskog kantona položeno cvijeće i odana počast. U obnovu škola u Tuzlanskom kantonu samo u ovoj godini vlada uložila 3,5 miliona maraka. Plan je da 74 škole dobiju novi izgled. Program prekvalifikacije za certificirane zavarivače finansijski će podržati vlada Tuzlanskog kantona. Uslijed tegoba koje ukazuju na trovanje hranom, 7 osoba u Tuzli zatražilo medicinsku pomoć. Pozorišnom predstavom u povodu 125 godina od rođenja Miroslava Krleže večeras će biti otvoreni 18. međunarodni književni susreti Cum Grano Salis. Sutra u našoj zemlji pretežno sunčano vrijeme. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine demantirala je vijest da se kineski investitori povlače iz projekta gradnje termoelektrane Tuzla. Saopćili su da nemaju takvih saznanja. Na sastanku naredne sedmice sa kineskim investitorima preciziramo dalje korake u provedbi ovoga projekta, potvrdili su iz Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Istina je da Elektroprivreda nije dobila nikakvu informaciju od kineskog konzorcija na tu temu i mi to ne možemo niti potvrditi, niti demantovati. I istina je da smo za narednu sedmicu zakazali jedan sjedio sastanaka sa kineskim partnerima kako bismo utvrdili dalje korake realizacije ovog projekta, obzirom da evo još uvijek nemamo saglasnost parlamenta federacije na potrebnu dokumentaciju. Što se tiče Elektroprivrede, sve aktivnosti su završene, uključujući i odluke skupštine koje su donesene tokom jučerašnjeg dana. I dakle, preostao je taj korak u kojem parlament mora dati saglasnost na IPC ugovor, ugovor o projektnoj saradnji, ugovor o garanciji i tekst garancije kojom se pokriva kreditno zaduženje za blok 7. Da li će parlament biti do izbora, to je zaista teško pitanje, a možda je to privede nije adresa na kojoj bi se mogla dati odgovor. Obilježena je 27. godišnjica mobilizacije rezervnog sastava milicije. Tim je povodom pred spomen obilježje poginulim pripadnicima policije MUP-a Tuzlanskog kantona položeno cvijeće i odana počast. Bili su temelj osnivanja armije Bosne i Hercegovine, a posebno istaknuta njihova multietničnost i nesebičnost. Na današnji dan prije 27 godina predsjedništvo Socijalističke republike Bosne i Hercegovine donijelo je odluku o mobilizaciji rezervnog sastava milicije. U upravi policije MUP-a Tuzlanskog kantona, ali i udruženjima proisteklim iz odbrambenog rata, upravo taj datum smatraju jednim od najznačajnijih u novijoj historiji Bosne i Hercegovine. Dan posle, u stvari, naredbom Ministarstva unutarnjih poslova Socijalističke republike Bosne i Hercegovine mobilišu se kompletan rezervni sastav milicije, tako i u Tuzli i sjeveroistočnoj Bosni. Bitno je napomenuti da je on odražavao tadašnju nacionalnu strukturu stanovništva, da je u to vrijeme radio po važećim zakonima i propisima, prvenstveno na očuvanju javnog reda i mira koji kriminaliteta, na očuvanju života i imovine svih građana bez obzira na nacionalnu vjersku pripadnost. U rezervi sastav mobilizirano je 638 ljudi koji su tada odgovarali nacionalnom sastavu Tuzle. Upravo su oni prvi stali u odbranu bosansko-hercegovačke suverenosti i teritorijalnog integriteta. Materijalnim i ljudskim resursima bili su i temeljem za formiranje Armije Republike Bosne i Hercegovine. U odbrani suvereniteta i teritorijalnog integriteta Republike Bosne i Hercegovine 121 policajac je položio svoj život i mi to moramo stalno na neki način odavati prioritet tim najboljim sinovima ovog prostora, sjeverične Bosne. 326 policajaca je ranjeno, lakše i teže, a i danas se 79 vodi kao nestali. U stanci javne bezbjednosti je 31 policajac aktivno rezervnog sastava položio svoj život. Jedina organizovana snaga koja se mogla suprotstaviti tadašnjem neprijatelju koji je krenuo da osvoji Bosnu i Hercegovinu. To se dokazalo i na Brčanskoj Malti. Dakle, policija da nije izašla tada na Brčansku Maltu i zaštitila svojom snagom, svojom voljom i svojom željom da se odupre otporu, pitanje je u kojoj enklavi bi danas Tuzla bila.
i kakva bi po sastavu nacionalne strukture kakva bi bila. Predsjednici udruženja pripadnika policije 1991-95. Godina, 4. april Tuzla i uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona odali su počast poginulim pripadnicima rezervnog sastava i pred spomen obilježje položili cvijeće. U obnovu škola u Tuzlanskom kantonu ovoj godini investirano oko 3,5 miliona maraka. Većini je projekata posredovala upravo vlada Tuzlanskog kantona. Neke od škola ovoga su ljeta obnovljene prvi put od izgradnje. Delegacija Resornog ministarstva za obrazovanje i nauku danas je zbog analize urađenog boravila u 3 centralne i jednoj područnoj školi. Škola u kojoj su samo prije 2 godine učenici bojkotovali nastavu zbog hladnoće, danas je jedna od najljepših i energetski najefikasnijih zgrada u Kladnju. Uz podršku vlade Tuzlanskog kantona u mješovitu srednju školu u ovoj općini uloženo je 311.000 konvertibilnih maraka. Dobila je nove prozore, vrata, fasadu, krov i sistem zagrijavanja. Uštede su ogromne, ali je bitno što prije toga nismo se mi mogli nikad ugrijati. Sad smo se ove zime baš ugrijali. Ova školska zgrada renovirana je prvi put u 36 godina od njene izgradnje, a nakon nje su priliku za obnovu dobile i druge kladanjske škole. U 2018. godini u školske objekte sa krajem ove godine bit će uloženo negdje oko 500.000 KM-ova, 300.000 za srednjoškolski centar, doduše donacija vlade Japana 100.000 za osnovnu školu Kladanj. I ostatak sredstava raspoređen je na 4 podružne škole, Starić, Tuholj, Crijevići, Čibrlošci, i zaista izuzetno veliki angažman Ministarstva za obrazovanje u 2018. godini. Delegacija Ministarstva za obrazovanje i nauku se nakon Kladnja uvjerila i u isplativost investicija u najstarijoj školi na području općine Živinice. Osnovna škola Đurđevik je također riješila problem zagrijavanja. Zahvaljujući našem Ministarstvu obrazovanja i vladi kantona odobrili su nam sredstva, znači, za rješavanje problema grijanja u iznosu od 37.000 konvertibilnih maraka, tako da smo evo završili ovaj projekat. Škola je uradila kotlovnicu, završila je grijanje, juče je grijanje pušteno, znači, u pogon. Novi kotao i toplovodne instalacije rade, kaže direktorica, i škola više neće biti ovisna o sistemu grijanja iz Đurđevićkog rudnika. Tokom prošle školske godine uložili su 25.000 maraka u rekonstrukciju krova područne škole u starom Đurđeviku. Dio novca osigurala je i općina. Uz pomoć donatora kompletno su renovirali školu u Kuljanu. Jedna od obnovljenih škola u Banovićkom naselju Omazići ima ove godine značajno veći broj prvačića, što je odličan pokazatelj opravdanosti svih investicija, kaže ministar Zlatan Muratović. Kada sumiramo samo za ovu godinu, mi imamo negdje oko 3,5 miliona konvertibilnih maraka uloženih isključivo u infrastrukturu obrazovanja, što je negdje za 30% uvećano, znači, u odnosu na neku 2015. godinu, kada smo imali samo 120.000 na toj poziciji. U područnu školu Grivice u Omazićima uloženo je 30.000 konvertibilnih maraka. Obložena je fasada stiroporom, urađeno je renoviranje grijanja, prebačeno je na pelet i znači od ove godine ćemo se grijati na pelet koji je efikasnije gorivo. Prije toga je urađen, kako se zove, novi krovni pokrivač, zamijenjena konstrukcija i stavljena plastična stolarija. Osim područne, u Banovićima je uz posredovanje vlade Tuzlanskog kantona u potpunosti renovirana i centralna škola Grivice. Radove su platili američka ambasada koja je donirala 250.000 dolara i općina Banovići sa 100.000 konvertibilnih maraka. 13 nezaposlenih osoba usavršavaće se za certificiranog zavarivača. Novac za njihovo školovanje obezbedila je vlada Tuzlanskog kantona. Javni poziv raspisalo je Resorno ministarstvo privrede u suradnji sa federalnim i kantonalnim zavodima za zapošljavanje. Ministarstvo privrede Tuzlanskog kantona nedavno je objavilo rang listu za dobijanje nepovratnih sredstava namijenjenih za subvencioniranje poslovnih subjekata za dokvalifikaciju, odnosno prekvalifikaciju nezaposlenih za certificirane za zavarivače. Osnovni cilj ovog programa je doprinijeti razvoju privrede Tuzlanskog kantona kroz prilagođavanje radne snage potrebama tržišta rada. Kroz ovaj program praktično planirano da
Nakon završetka obuke, institucija koja će provoditi obuku je dužna u roku od 10 dana dostaviti dokaz da je ta obuka završena i nakon, znači, završetka obuke Ministarstvo privrede će plaćati praktično 2/3 troškova obuke, a onu 1/3 će plaćati poslodavac na osnovu ugovora koji definiše sa institucijom za provođenje obuke. Poslodavci koji su se prijavili na ovaj poziv sami biraju instituciju kod koje će izvoditi obuku za zavarivače, kao i osobe koje će zaposliti. U okviru ovog programa biće utrošeno 50.000 konvertibilnih maraka. Kako se na ovaj poziv prijavilo manje poslodavaca, preostalih 11.000 biće utrošeno nakon novog javnog poziva za poslodavce kojima su potrebni certificirani zavarivači. Nijedan zavarivač sa certifikatom nije na evidenciji, a imamo negdje 987 zavarivača na evidenciji koji nemaju certifikate. Imamo i drugih zanimanja koja su zainteresovana, osoba koja imaju druga zanimanja, ali su zainteresovani za ovaj certifikat, pa me je iznenadilo zašto nije bio dovoljan broj zahtjeva. Vjerovatno ovaj poslodavci možda i sezona godišnjih odmora i tako, sve je to doprinijelo da ne bude dovoljan broj zahtjeva. Po okončanju obuke poslodavac je dužan u roku od 15 dana uposliti osobu i u skladu sa ugovorom koji potpisuje sa Zavodom za zapošljavanje Tuzlanskog kantona ostvaruje pravo na subvencioniranje. Visina sufinansiranja te obuke je od 2.500 do 3.500 hiljade maraka. Kad osobe završe obuku za određeni postupak zavarivanja, tada će služba sa tim poslodavcima zaključiti ugovor o sufinansiranju zapošljavanja osobe na period od 12 mjeseci. Znači, federalni zavod je izdvojio, dodijelio službi 120 hiljada maraka da može raditi refundacije poslodavcima. To je 500 maraka na mjesečnoj osnovi po zaposlenoj osobi. Realizacija sličnih programa prekvalifikacije i dokvalifikacije naspram potreba tržišta rada očekuje se i naredne godine. U nastavku dnevnika. Uslijed tegoba koji ukazuju na trovanje hranom, u Tuzli 7 osoba zatražilo medicinsku pomoć. Pozorišnom predstavom u povodu 125 godina od rođenja Miroslava Krleže večeras će biti otvoreni 18. međunarodni književni susreti Cum Grano Salis. Naredne dvije sedmice u galeriji Kristijan Kreković postavljena izložba slika naziva Aranea. Sutra u našoj zemlji pretežno sunčano vrijeme. 7 osoba sinoć je zatražilo pomoć u hitnoj službi Doma zdravlja Tuzla i na klinici za infektivne bolesti UKC-a Tuzla. Svi su imali iste tegobe, dijareju, povraćanje i visoku temperaturu. Razlog je navodno trovanje hranom u jednom tuzlanskom ugostiteljskom objektu. Sanitarna gradska inspekcija objekat je privremeno zatvorila, čekaju se prvi rezultati analiza. Uslijed tegoba koje ukazuju na trovanje hranom, sinoć je iz hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Tuzla na kliniku za zarazne bolesti upućeno 7 osoba. To je bilo povraćanje, proliv, opšta slabost, malaksalost i povišena temperatura. Od tih 7 pacijenata, 3 pacijenta su vraćena na kućno liječenje, dok je bila lakša klinička slika. 3 pacijenta su tretirana u dnevnoj bolnici, dakle IV su rehidrirani te vraćeni kući. I jedan pacijent sa težom kliničkom slikom je hospitaliziran. On je jutros u boljem opštim stanju, stabilan, afebrilan. Prilikom uzimanja anamneze, ljekari su zaključili da je većina pacijenata konzumirala istu hranu iz jednog objekta prehrane u Tuzli. Većina njih su spomenuli su jeli doner sa raznim dodacima, od majonezi i salati i otprilike 3 sata nakon konzumiranja hrane javili se prve tegobe. Gradska sanitarna inspekcija zajedno sa higijensko-epidemiološkom službom Doma zdravlja Tuzla jutros rano su zatvorili objekat prehrane u kome su jeli hospitalizirani pacijenti kako bi se spriječilo eventualno dalje oboljevanje ljudi i kako bi se uzeli svi potrebni uzorci. Uzeti su uzorci koji daju odgovore, odnosno koji će nakon završetka laboratorijskih analiza dati odgovore na higijensko stanje u objektu, kao što su brisevi ruku, brisevi površina, opreme, pribora, uređaja, i sva lica koja su zaposlena u objektu su stavljena, dakle, također pod zdravstveni nadzor, dakle uzeti su im kompletni laboratorijski nalaz.
Rezultati nekih od analiza, kako su nam rekli iz sanitarne inspekcije, mogu se očekivati do kraja sedmice. Dio analiza, posebno hrane, može se očekivati početkom naredne sedmice. Objekat do tada ostaje zatvoren. Povjerenjem protiv predrasuda i diskriminacije bila je tema radionice održane u okviru regionalnog projekta Provođenje normi, mijenjanje stavova, kojega finansira Evropska unija. U provođenju projekta učestvovali su i članice udruženja žena Romkinja Bolja budućnost iz Tuzle. Na radionicu povjerenjem protiv predrasuda i diskriminacije bili su između ostalih pozvani predstavnici institucija na lokalnom nivou na koje treba apelovati, a žrtve predrasuda i diskriminacije informisati o mehanizmima zaštite. Često žene dolaze i govore da recimo i medicinsko osoblje ima predrasude, žali se na nastavnike, učitelje da se ne ponašaju korektno prema djeci, da su te predrasude prisutne, čak i otvoreni vid diskriminacije. U tim nekim institucijama, ne kažem da kod nas, u našim institucijama, ali većinom u institucijama najčešće se dešavaju slučaje diskriminacije, osim što svakodnevno žene doživljavaju vidove diskriminacije na ulici. Razlike treba da nas udruže ujedine, a ne da nas podijeli. I ono što svakako nije lijepo, nije donositi sud o nekome prije nego upoznaš takvu osobu. Predrasude su, nažalost, prisutne u svakodnevnom životu i ovo je upravo danas prilika da kroz razne teme, zajedno svi za jednim stolom, pokušamo da iznađemo bolja rješenja. Udruženje Bolja budućnost provedbeni je partner pod granta Koristimo dostupne mehanizme kako bismo se zaštitili od nasilja i diskriminacije, pa je na radionici bilo riječi o nasilju. Ono što smo uočili tim istraživanjem je da preko 60% znači njih ne razlikuje diskriminaciju od nasilja, tako da i ovo je jedan vid edukacije. Radionica povjerenjem protiv predrasuda i diskriminacije organizirana je u okviru projekta Sprovođenje normi i mijenjanje stavova koji finansira Evropska unija, provodi organizacija UN Women. Ekološki pokret Ekozeleni Tuzla najavio je aktivnosti u povodu obilježavanja Međunarodnog dana bez automobila. Manifestacija će biti održana u petak kada će građani moći uputiti svoju ekološku poruku. Kulturno-ekološka manifestacija obilježavanja Međunarodnog dana bez automobila koju organizuje ekološki pokret Ekozeleni Tuzla i ove godine ima za cilj informisati javnost o štetnosti izduvnih gasova i mogućnostima korištenja alternativnih mogućnosti prijevoza. Učenici nekoliko osnovnih i srednjih škola te članovi biciklističkih klubova iz Tuzle prošetat će kroz grad i nosići transparente koji ukazuju na ovaj problem. Mi ćemo dati na kraju manifestacije prijedlog određenih mjera kako bi naš kanton i Tuzla ugradili u svoje planove do razvoja 2024. godine, koji je sad u toku izrade, neke mjere koje će poboljšati ekološku, kompletno ekološko stanje na našem prostoru. U Katoličkom školskom centru Tuzla bit će održana svečana akademija na kojoj će se govoriti o značaju zaštite životne okoline. Poznato je nama da automobili u urbanim sredinama zagađuju zrak negdje od 18 do 25% od ukupnog zagađenja zraka. To se odnosi i kod nas. Znate da mi negdje imamo preko 70.000 automobila koji se svakodnevno voze po Tuzli. Sa manifestacije će biti upućena ekološka poruka, a najzaslužnijim pojedincima za razvoj ekološke svijesti i rada Ekozelenih Tuzla bit će uručene nagrade i priznanja. Predstava Krleža ili Što su nama zastave i što smo mi zastavama, da tako za njima plačemo, redatelja Zlatka Pakovića, večeras otvara međunarodne književne susrete Cum Granus Salis. Susreti traju do subote. U naredna 4 dana održat će se 9 promocija knjiga, te omaž akademiku Zdenku Lešiću. U predstavi Krleža ili Što su nama zastave i što smo mi zastavama, da tako za njima plačemo, mnogo je dramskog, pjesničkog, romanesknog, dnevničkog i eseističkog teksta. Oni koji su je gledali kažu da o njoj dugo razmišljaju, žele je ponovo gledati, ali i preporučiti mladoj publici. Ova predstava govori o celokupnom Krležinom delu, ali ne samo književnom, nego i intelektualnom i aktivističkom toj čitavoj pojavi, o onom što je fenomen ili kontinent Krleža, taj humanistički, taj kontinent, taj radikalni humanist, sve ono što je on činio. Ono što je Krleža i što je njegova ono ključna poruka u njegovoj književnosti, to je ta jedna paradoksalna stvar
koju danas nacionalisti identitetlije nikako ne žele priznati. Predstava se odigrava u čast 125. godišnjice rođenja Krleže te otvara 18. međunarodne književne susrete Cum Granu Salis. Jednog od najvećih intelektualaca Europe 20. stoljeća, Miroslav Krleža, ranga Sartra, čije se najvažniji segmenti njegovog života i rada, a oni su vezani za ljubav prema čovjeku i vezani za humanizam. Predstava Krleža ili Što su nama zastave, a što smo mi zastavama, da tako za njima plačemo, premijerno pred tuzlanskom publikom, bit će izvedena večeras u 20 sati u Narodnom pozorištu Tuzla. Ostajemo i dalje oblasti kulture. U organizaciji Franjevačkog samostana Tuzla i Hrvatskog kulturnog društva Napredak, glavna podružnica Tuzla, sinoć u galeriji Kristijan Kreković održana izložba slika naziva Aranea, akademskog slikara Josipa Mića. Za posjetitelje je otvorena naredne dvije sedmice. Umjetnik Josip Mić ovoga puta tuzlanskoj publici predstavio se neobičnom izložbom naziva Aranea. Izložbu čini 55 crnih kocki obojenih crnom bojom, a na njih su aplicirane paukove mreže. Cijela izložba propituje se, znači, odnos čovjeka naspram prirode i čovjeka naspram čovjeka. I želi se na ovaj način ukazati na tim minijaturnim, pogotovo što su oni postavljene na pod, kakav je u biti naš odnos naspram prirodom. Specifičnost izložbe Aranea ogleda se u posebnoj tehnologiji, ali i vremenu i prostoru u kojem se dešava. I na tim crnim kockama on je svojom posebnom tehnologijom uspio sačuvati paučinu, znači paukovu nit koja je neponovljiva, kao i mreža u svom posebnom izdanju. Upravo izložbom Aranea Josipa Mića nastavlja se umjetnička sezona u galeriji Kristijan Kreković Franjevačkog samostana u Tuzli. Nama je drago da smo ovaj put doveli našeg starog prijatelja, gospodina Josipa Mića, doktora Josipa Mića, doktora umjetnosti, koji mogu reći sa zadovoljstvom je naš prijatelj i koji je bio jedan od prvih umjetnika koji u ovom prostoru izlagao obnovljenoj galeriji Kristijan Kreković. Dakle, jednom posebnom vrstu umjetnosti koja vam pokazuje i koja, evo, sve nas malo, mogu reći, stavlja u razmišljanje, propitivanje. Josip Mić rođen je u Travniku, diplomirao je slikarstvo, nosioc je zvanja magistra Ars Sacra, te je doktorirao na Akademiji likovnih umjetnosti u Širokom Brijegu. Izložba instalacija Aranea Josipa Mića bit će otvorena naredne dvije sedmice u galeriji Kristijan Kreković u Tuzli. Dnevnik je završen. U nastavku vijesti sa sportskih terena i informacije o vremenu. Hvala za vašu pažnju i ugodnu noć. Pretplatu BH Telekoma i ostvari pun pogodak. Uživaj u dugim razgovorima i neograničenom mobilnom internetu. BH Telekom, moja priča. Dergonal balzam poboljšava cirkulaciju, pomaže kod reumatskih oboljenja, ukočenosti u vratu i leđima, kod upale sinusa i glavobolje. Potražite u svim apotekama. Ekipa Mostarskog Zrinskog savladala je Tuzla City na tušu nakon boljeg izvođenja penala. Međutim, bilo je prilika za domaće da ostvare pobjedu u 90 minuta. Dvije šanse u prvom poluvremenu imao je Poturalić u 31. i 43. minuti utakmice. Zatim je u 45. minuti dobro šutirao Stojčev, ali je odbranio odlično Soldo. U drugom poluvremenu Poturalić imao dobru priliku, ali ga lopta danas nije htjela. Nakon 90 minuta pristupilo se izvođenju penala. Za domaće su penale promašali Stojčev i Murga, a odlučujući gol za Zinski postigao je Gržan, te su se Mostarci plasirali u osminu finala. U osminu finala ide dalje ekipa Slobode, koja je danas porazila Meta Lege u gostima sa 1-0. Ekipa Mladosti Skikača plasirala se u osminu finala Kupa Bosne i Hercegovine, nakon što je porazila Leota na domaćem terenu sa 3-2. A dalje ide i Zvijezda iz Gradarca, koja je slavila u gostima protiv pobjede sa 3-1. U nogometnoj ligi prvaka danas igra preostalih 8 susreta prvog kola u grupama E, F, G i H.
Najinteresantniji susret igraće se u Madridu, gdje branilac naslova Real dočekuje prošlogodišnjeg polufinalistu Romu, za koju će nastupiti Edin Džeko. Ostala dvojica bosansko-hercegovačkih reprezentativaca u elitnom takmičenju, Miralem Pjanić i Ermin Bičakčić, također će večeras nastupiti za svoje klubove. Pjanić će sa Juventusom gostovati Valenciji, dok će Ermin Bičakčić sa Hoffenheimom također igrati u gostima protiv Šahtjera iz Donjecka. U ostalim susretima još se sastaju Benfica Bayern, Ajax AEK, Manchester City Olympic Lyon, Viktorija Plzen CSKA Moskva i Young Boys Manchester United. Pređi na pretplatu BH Telekoma i ostvari pun pogodak. Uživaj u dugim razgovorima i neograničenom mobilnom internetu. BH Telekom, moja priča. Dergonal Balsam poboljšava cirkulaciju, pomaže kod reumatskih oboljenja, ukočenosti u vratu i leđima, kod upale sinusa i glavobolje. Potražite u svim apotekama. Da li ste znali da se smanjenjem faktora rizika može spriječiti većina kardiovaskularnih bolesti? Middle Protect sprečava nastanak tromba i smanjuje rizik od pojave prvog srčanog udara kod osoba sa faktorima rizika za oboljevanje od kardiovaskularnih bolesti. Middle Protect, šifra koja čuva srce. Svako dobro. Hemofarm. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputstvo o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim reakcijama, posavjetujte se sa ljekarom ili farmaceutom. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Po kotlinama iz riječne tokove bilo je magle i niskih oblaka. U našoj zemlji se očekuje sunčano vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. Vjetar slab do umjerene jačine sjeveroistočnog smjera. Tokom dana uz nešto više oblaka u planinskim područjima može pasti malo kiše ili kratkotrajni pljusak. Jutarnja temperatura zraka između 9 i 15, a najviša dnevna temperatura zraka između 24 i 29, na jugu zemlje do 32 stepena. Sreća za svaki dom. Kuhinje, spavaće sobe, komode, garniture za sjedenje, cipelari i još mnogo toga. Veliki izbor, odličan kvalitet i izuzetno povoljne cijene. Namještaj Grgaprom. Tokom prije podneva će biti svježije i ugodnije. U drugom dijelu dana, uslijed visokih temperatura i strujanja toplijeg zraka, moguće su izraženije poteškoće kod hroničnih bolesnika i meteoropata. Preporučljivo je umanjiti aktivnosti. Ukoliko želite u potpunosti priznati diplome kako u Bosni i Hercegovini, tako u svim zemljama Europske unije i Amerike, neka vaš izbor bude Pravni fakultet i Fakultet za menadžment i poslovnu ekonomiju Univerziteta Travnik, koji od 2017. 2018. godine organizuje dislociranu nastavu u Tuzlanskom kantonu. Mogućnost plaćanja troškova studiranja na rate. Vremenski uslovi su povoljni, a promet vozila umjeren. Na graničnim prijelazima ne čeka se duže od 30 minuta. Zbog radova na asfaltiranju Crnoj Gori najavljenih obustava saobraćaja do 22.9. od 9 do 13 sati ne preporučuje se korištenje graničnog prijelaza Deleuša.